Preventivna vakcinacija goveda protiv bolesti kvrgave kože, koja je lani nanijela veliku štetu stočarima u regionu, počela je u Republici Srpskoj u područjima gdje je prošle godine prijetila opasnost da se bolest proširi iz Srbije i Crne Gore. U Semberi očekuju da će uskoro krenuti sa vakcinacijom goveda. Međutim, još nije počela vakcinacija protiv bolesti plavog jezika, zbog kojeg su stočari imali štetu u fondu stočnom. Semberski stočar Ostojan Nikolić na svojoj farmi ima 170 muznih grla koja treba što prije vakcinisati protiv kvrgave kože i plavog jezika. Sa toplim vremenom i pojavom insekata opasnost od pojave bolesti je veća. Treba što prije izvršiti vakcinisanje svih životinja i spriječiti kako ne bi došlo do te katastrofe, odnosno pomora stoke. Semberski veterinari spremni su da krenu na teren. Plan vakcinacije su pripremili. Kod nas nema još pojave, znači ni bolesti plavog jezika, ni bolesti kvrgave, znači kože, što je dobro. Mada sad evo kreću vektori, ja vjerujem da će ministarstvo u najkraćem roku obezbijediti znači sva sredstva što se tiče vakcine. Vakcine protiv kvrgave kože su besplatne, a za plavi jezik troškove snose vlasnici životinja. Najveća je cijena ako dođe do zarazne bolesti na farmama, jer tada ode čitava farma. Ukoliko ne vakcinišu, onda izlažu se riziku da ukoliko dobiju bolest ne mogu da ostvari prava za nadoknadu štete. Vakcine protiv kvrgave kože obezbijeđene su iz donatorskih sredstava, a sprovođenje vakcinacije iz budžeta Republike Srpske, za što je obezbijeđeno 940.000 maraka. Iz ministarstva apeluju na opštine i gradove da stočarima pomognu finansijski, budući da se vakcinisanje protiv plavog jezika naplaćuje.